Pa današnji dan je još jedan od najznačajnijih dana u proteklom vremenskom periodu, a tiče se Zapadnog Balkana. Samit koji je organizovala kancelarka Merkel u vrlo dobru domaćinsku režiju gospodina Edija Rame je pokazala još jednom da Zapadni Balkan nije ostavljen od Evropske unije, da Evropska unija želi da vidi Zapadni Balkan što prije u svom naručju. Naravno, sve zavisi pojedinačno od država članica koje moraju da pokažu spremnost da ubrzanim putem slijedimo novu metodologiju, a da kroz berlinski proces, čiji je lider bila i ostala gospođa Merkel, pokušamo da nadomjestimo sve ono što ne možemo u ovom trenutku da osjetimo kao benefite Evropske unije.